Danas je uhapšeno 17 pripadnika organizovane kriminalne grupe koju je predvodio Bjelivuk i Miljković. Danas je uhapšeno 17 pripadnika organizovane kriminalne grupe koju osnovano sumnjičimo za ubistva, iznude, otmice, dilovanje drogom. Srbija je ozbiljna zemlja. Nikad sebi neće dozvoliti da u njoj se stvori neki novi zemunski klan. Nikada više neće dozvoliti da na njenoj teritoriji postoje organizovane kriminalne grupe koje misle da su jači od države, koje misle da mogu da ubijaju, otimaju, diluju, vrše rekete, iznude i misle da mogu da prođu nekažnjeno.